Pozdravljamo vas na početku današnje informativne emisije. Rad odbornika Skupštine opštine Bačka Topola unapređen je novim sistemom za glasanje koji će prvi put biti primenjen na oktobarskom zasedanju. Elektronsko glasanje postaće deo tog važnog skupštinskog tela koji se primenjuje u još 5 lokalnih uprava u Srbiji. U Čačku i Valjevu također i predstavnici ova dva grada prisustvovali su 18. septembra prezentaciji elektrosistema mađarskog Globomaxa. Njen direktor Arpad Amberger uveren je u dalju saradnju sa lokalnom upravom u Bačkoj Topoli jer sistem dozvoljava stalnu nadgradnju i unapređenje, pa se u nekoj bliskoj budućnosti može očekivati da odbornici elektronskim putem dobiju materijal za sednicu, a na isti način moguće je i sastavljanje elektronskih zapisnika. Ja se nadam da je ovo samo prvi korak u osavremenjavanju rada Skupštine. U nekom narednom periodu imamo plan da uvedemo i elektronsko pozivanje i elektronsko slanje materijala, što će pored osavremenjavanja rada i dovesti do velikih ušteda u radu Skupštine. Konkurisali smo na konkurs kod Ministarstva lokalne samouprave, koji je bio baš za ove namene. Dobili smo 4 miliona i 600 od Ministarstva lokalne samouprave i 5 miliona i 100 je bila vrednost čitavog projekta, tako da smo ostatak nadomestili iz našeg budžeta. Ko je radio sistem? Sistem je radio firma Globomax. To je mađarska kompanija sa svojim predstavnicom u Srbiji. Ja mislim da je ovo 5. ili 6. sistem koji u Srbiji uvode. Na ostalim mestima se prikazuje izuzetno efikasan i kvalitetan, tako da se nadamo da će i kod nas tako da funkcioniše. Ovo dešavanje je samo korak napred ka mnogim postavljenim ciljevima, rekao je predsjednik opštine Bačka Topola Gabor Kišlinder. Bila je prezentacija od strane izvođača, sistem, ako funkcioniše, a kako smo čuli u opštinama Budimpešte i nekim opštinama, ako sam ja dobro pamtio, 4 opštine već vode na ovaj način, ovaj sistem stvarno ulaza u vodi nas u 21. vek i čini mi se da olakšava predsjedniku i rad Skupštine, a i odbornicima i eventualno sporna pitanja koje mogu biti, da kažem, ručnim vođenjem sednice. Sad se to naravno isključuje, poslovnikom se tačno utvrđuje sistemi, a sistem elektronski onda strogo vodi računa o tim parametrima koji su dogovoreni, tako da tu nekih dilema neće biti. Ovaj sistem se može proširivati raznoraznim još dodacima i verovatno jedno dana će doći to da građani se mogu uključiti u sednicu Skupštine svojim pitanjima kroz ovaj sistem i to onda naravno dolazi da kažem da je ovaj sistem svakako 21. vek i nadam se da smo imali pravo i dobro smo radili kad smo radili konkurs, a stvarno se moramo zahvaliti Ministarstvu za lokalnu samoupravu da smo bili uspešni tokom ovog konkursa. Prezentaciji su prisustvovali i šefovi odborničkih grupa, članovi opštinskog veća i zamenik pokrajinskog sekretara za regionalni razvoj, među regionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Šandor Egereši. Uvođenje elektronskog glasanja u Skupštinu opštine Bačka Topola omogućeno je zahvaljujući konkursnim sredstvima Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu od preko 4 miliona dinara. U Bačkotopolskoj filijali Nacionalne službe zapošljavanja uveliko vrše pripreme za predstojeći sajam zapošljavanja, obrazovanja i privrede 28. septembra u Bačkoj Topoli. Ovoj službi predstavljanje je potvrdilo 32 poslodavca, dok će se na štandu obrazovanja pored 3 srednje škole iz Bačke Topole predstaviti i 8 poslodavaca zanatlija. Između ostalih bit će tu frizeri, manikiri, a proces proizvodnje predstavit će jedna od pecara rakije. Sa osnovnim školama postignut je dogovor o poseti sajmu učenika završnih razreda. Savjetovalište za mlade u Bačkotopolskom domu zdravlja radi svakog radnog dana od 12 do 13 časova po ustaljenom rasporedu. Ponedeljkom psiholog, utorkom izabrani lekar specijaliste ginekologije i akušerstva, sredom specijaliste pedijatrije izabrani lekar, četvrtkom medicinska sestra tehničar u polivalentnoj patronaži i petkom nutricionista. Prijave zainteresovanih primaju se na broj 064-659-1110 kod medicinske sestre u ambulanti Zite Peterfi Vig.
Rasporedom kalendara dobrovoljnog davanja krvi u opštinskoj organizaciji Crvenog krsta Bačka Topola u avgustu su održane dve akcije, u septembru samo jedna, dok se za novembar planira sedam. Prve tri, 8. 15. i 22. novembra u Bačkoj Topoli, zatim u Bajši i Gunarušu 23. u Novom Orahovu 27. a za učenike starijih razreda srednjih škola, odnosno punoletne srednjoškolce u Bačkoj Topoli 29. novembra. Iz javnog preduzeća Komgrad obaveštavaju korisnike usluga da obračunska jedinica čistoća od 19. septembra prelazi na uobičajeno radno vreme, pa će se kućno smeće u buduće iznositi od 7 časova. U periodu od 10. do 16. septembra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 14 saobraćajnih nezgoda. U 9 saobraćajnih nezgoda 3 osobe su teže povređene, a 7 osoba je lakše povređeno, dok je u 5 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 43 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdata su 463 prekršajna naloga i saobraćaj je isključeno 6 vozača. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 10 intervencija. Roni Kečkeš iz Novog Orahova pobednik je ovogodišnjeg 13. Strongman Kupa održanog u Bačkoj Topoli 15. septembra povodom Dana opštine. U konkurenciji 8 takmičara, od kojih 3 iz susedne Mađarske, Roni je ponovio prošlogodišnji uspeh i poneo laskovu titulu najboljeg nakon 8 takmičarskih disciplina. Na drugom mestu takmičenje je završio Damir Kopilović iz Subotice, a treći je bio Beograđanin Saša Lampaš. Publika je na takmičenju održanom na manifestacionom trgu posebnim aplauzom pozdravila organizator peharom i poklonom darivao Milorada Senkovića iz Bačke Palanke, koji je demonstrirao para strong disciplinu dizanja tega. Oborio je svoj prošlogodišnji rekord u Bačkoj Topoli. Teg koji je lane podigao 61 put, u subotu je u vis digao 70 puta. Zainteresovani su toga dana olimpijsku disciplinu dizanja tega mogli da upoznaju i kroz prezentaciju predstavnika subotičkog kluba Spartakus. Takmičenje je uz podršku lokalne samouprave organizovao višestruki prvak u bench presu i dugogodišnji strongman takmičar Mikloš Mihajlović. Odigrane su partije 7. kola ekipnog takmičenja Vojvođanske lige grupa Bačka u šahu. Evo rezultata. Vulkan Protektor Apatin, Penzioner Subotica 2-4. Omladinac Kucura, Ravangradske Ajkule Sombor 3,5:2,5. Bačkotopolski šah klub Bačka Topola Vrbas 3-3. Žak Jožef Stara Moravica, Lajoš Segi Bajša 3,5:2,5. Bezdan Hajduk Kula 2-4. U sljedećem kolu Bačkotopolski šah klub iz Bačke Topole 23. septembra gostuje u Somboru kod ekipe Ravangradske Ajkule. Arnold Nađis Temerina sa grlom Fantazija pobednik je 11. nacionalnog galopa održanog 16. septembra u Budimpešti. Osim laskave titule, osvojio je i sablju i novčanu nagradu u visini 5 miliona forinti, a njegov konj Fantazija prekriven je pobedničkim plaštom. Nacionalni galop je nakon 11 godina osvojio takmičar van Mađarske. Direktor razvojnog fonda Vojvodine Halo i organizator vojvođanskog galopa Tivadar Bunford rekao je da je ovom pobedom Arnold postao zvezda konjičkog sporta Vojvodine, a mnogima koji bi želeli ili se već bave konjičkim sportom, bit će uzor i pomalo će svi želeti da budu Arnold Nađ, rekao je za Panon RTV Bunford. U međunarodnoj trci održanoj istog dana Dejan Davidović iz Srbije bio je drugi. U cilj je stigao posle jahača iz Kine, a pre slovenačkog takmičara.
U našoj zemlji će do subote biti pretežno sunčano i toplo sa maksimalnom temperaturom od 28 do 31 stepen. U subotu popodne na severu i zapadu, a uveče i tokom noći i u ostalim predelima očekuje se prolazno oblačenje koje će usloviti pad temperature, pojačan severozapadni vetar i ponegde kratkotrajnu kišu ili pljuskove sa grmljavinom. Od nedelje će biti osetno svežije, promenljivo oblačno u većini mesta sa dužim sunčanim periodima i uglavnom suvo vreme.